Kada je Kyle van den Plas čuo da afganistanske izbjeglice dolaze u Fort McCoy, nedaleko od njegovog doma u Saveznoj državi Wisconsin, odmah je poduzeo akciju. Čim sam pročitao e-mail o tome, u roku 10 minuta sam prikupio potrebne informacije i prijavio se za volontiranje. Van den Plas volontira u grupi Team Rubicon, koja koordinira sakupljanje i isporuku donacija koje pristižu u velikom broju za oko 13.000 afganistanskih migranata privremeno smještenih u vojnoj bazi Fort McCoy. Need... Potrebne su im svakodnevne stvari, tako trenutno prikupljamo pelene, higijenske proizvode, hranu za bebe, odjeću, potom to sortiramo i šaljemo ovim ljudima. Fort koji je privremena lokacija za procesuiranje migranata. Samo će oko 400 Afganistanaca i ostati u Viskonsinu. Ostali će biti poslati u druge gradove kao što je Pittsburgh u Pensilvaniji. Pripremamo se da primimo obitelji kako najbolje možemo. Nakon što je radio za američku ambasadu u Kabulu, Fazli je napustio Afganistan 2018. godine preko posebne imigrantske vize. On je jedini afganistanac koji radi za organizaciju Jevrejska humanitarna služba, jedno od agencija koja ima zadatak da pomogne tek pristiglim afganistancima da pronađu smještaj i posao u Pittsburghu. Fazli još uvijek ne zna koliko će ih doći i kada. Problem je što te informacije dobijemo u posljednjem trenutku. Recimo, prošle sedmice se radilo samo nekoliko sati prije nego što je obitelj poslata. U normalnim uvjetima treba na mjesec dana da pripremimo sve za izbjegličku porodicu, no sada je to pet sati. S obzirom da je u pitanju kriza, moramo probleme rješavati sasvim drugačije nego to obično radimo govori predsjednik organizacije Jordan Golin, dodajući da usprkos brzoj i haotičnoj evakuaciji iz Afganistana, eventualne prijetnje američkoj bezbijednosti uslijed toga su preuveličane. Specijalne migrantske vize, skraćeno SIV, su slične izbjegličkim vizama. To je posebna klasa migranata koji prolaze vrlo rigorozan proces. Kako bi ušli u zemlju, moraju dobiti odobrenje State Departmenta, a prije toga prolaze kroz brojne probjere uključujući zdravstvenu, bezbjedonosnu, povijesnu. O njima se, kada stignu u zemlju, zna mnogo više nego o bilo kojem turistu ili studentu koji dođe u Ameriku. Van den Plas nije samo volonter, on je i američki vojni veteran koji se borio protiv Talibana 2009. i 2010. Nema dana da mi ne dođe neko sjećanje iz Afganistana ili da ne usnijem neki događaj iz borbe. To će zauvijek biti dio mene, mog života. A sada je on zamijenio vojno vozilo sa prašnjavih cesta Juga Afganistana kamionetom kojim po sjeveru svog Viskonsina raznosi potrebštine onima kojima su neophodne. Ti su ljudi odlučili pomoći američkim trupama u svojoj zemlji, ne bili dobili bolju budućnost i zato vjerujem da im dugujemo pomoć sada kada im je potrebna ovdje. Vanden Plus kaže da će volontirati sve dok izbjegli Afganistanci budu pristizali u Ameriku.